Eventno jedinci Crni Labudar od antidejtona pokreta za nesrbično učešće pripadnika ove jedince u odbrani Republike Bosne i Hercegovine od srpsko-crnogorskog i hrvatskog agresora te za trenutni angažman Crni Labudova u humanitarnim akcijama i očuvanju istine o agresiji i genocidu. Mi vam se od srca zahvaljujemo i sigurno smo ubjeđeni u to da ako nam se ikad išta slično ponovi da ćete opet stati odbranu naše zemlje. Ja vam se zahvaljujem.